Rijeka Sretko Jerovički.
Jest awesome service z serwisu Sandro Tukic.
service Bianca.
David was
Mój organizator Maciej Szlachcic, też jest
Početili smo trećeg seta između Rijeke i Gorza Osijek. Rezultat je 2:0 Osijek. I u trećem setu imamo početni servis, ali servirat će Bogdanović. Ima se čini što se
C'è una
I poštovani gledatelji, samo da vas podsjetim, sljedeća utakmica ovdje u dvorani. Poštovani gospodine Rijeka, ugostit će ekipu Siska i do 15. mjeseca. Znači, Rijeka Sisak, 15 mjeseci, dvorana Mladosti.
Presidente